U Evropskoj diplomatskoj službi kažu da bi tema razgovora trebalo da bude traženje načina u kom pravcu će se nastaviti dijalog. U Briselu podsjećaju da nema novog ili starog dijaloga, već je u pitanju proces kroz koji se napreduje ka evropskoj budućnosti obe strane. Dodaje se da su sva pitanja o kojima se do sada razmatralo, kao i ona o kojima će se tek razgovarati, ključna za sveobuhvatni sporazum, kao i da EU i zemlje članice, ali i Sjedinjene Američke Države, očekuju od obe strane da nastave svoju posvećenost angažmanu u dijalogu i primene sve postojeće sporazume. Od Beograda i Prištine se također očekuje da pokažu spremnost na kompromis kako bi se stiglo do konačnog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji odnosa. Stav Srbije u oči sastanka je poznat. Predsednik Vučić traži implementaciju ranije postignutih dogovora. Albin Kurti sa druge strane dolazi sa stavovima koji su oprečni kako Srbiji, tako i evropskim posrednicima. I sedišta evropske diplomatije najavljuju da će, ukoliko bude bilo kakve obstrukcije ili nespremnost jedne od strana za dijalog, o tome visoki predstavnik Borelj razgovarati sa predsednikom Amerike Joe Bidenom, sa kojim će se sresti kasnije tog dana na samitu Evropska unija Sjedinjene Američke Države, koji se održava u Evropskom savetu.